Gospodine predsedavajući, pa polazeći od državne tradicije srpskog naroda i njegovog istorijskog prava na autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohija kao sastavni deo teritorije Republike Srbije, imajući u vidu da je autonomna pokrajina Kosovo i Metohija državni, dakle naš kulturni, istorijski, duhovni stožer Republike Srbije, a budući da nakon nelegalne i nelegitimne agresije NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju, koja je pravna prethodnica Republike Srbije, i okupacije, dakle, dela njene državne teritorije, naš najviši nacionalni državni cilj treba da predstavlja fizički povratak njenih državnih organa i institucija na teritoriju Kosova i Metohije. Naročito uviđajući činjenicu da bez fizičkog povratka državnih organa Republike Srbije na teritoriju Kosova i Metohije nije moguće sprovesti ustavnu normu o jedinstvenom pravnom poretku koji važi na celokupnoj teritoriji Republike Srbije, uključujući autonomnu pokrajinu Kosova i Metohija, oslanjajući se na obavezujuću sadržinu međunarodnih akata, i to protokol o razgraničenju između Kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije i Republike Albanije, odnosno Kraljevine Albanije od 1926. godine, Konvencije o održavanju i obnavljanju graničnih kamenova, malih piramida i kočeva na granici od 1929. godine, Povelje Ujedinjenih nacija i Helsinškog završnog akta rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, kao i Ustava Republike Srbije, dakle, mi predlažemo da Narodna skupština usvoji rezoluciju sledeće sadržane. Pomenut ću samo neke od tačaka. U prvoj tački Republika Srbija u skladu sa međunarodnim javnim pravom, ustavom i voljom građana ne priznaje i nikada neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije od strane ilegalnih organa u Prištini. U drugoj tački, autonomna pokrajina Kosova i Metohije je sastavni neotuđivi deo Republike Srbije koji se trenutno nalazi pod okupacijom, o čemu bez odlaganja treba obavestiti međunarodnu javnost. Nijedan građanin Republike Srbije koji se nalazi na javnoj funkciji nema pravo da potpiše obavezujući dokument kojim će otuđiti pravno autonomnu pokrajinu Kosova i Metohije kao deo teritorije Republike Srbije. Bilo kakvo formalno priznanje samozvane države oličene u legalnim organima u Prištini predstavljalo bi trajni gubitak stožera srpske državnosti i kulturno-istorijskog identiteta srpskog naroda. Obavezuje se Vlada Republike Srbije da prekine svaki vid komunikacije i pregovora u Briselu sa predstavnicima prištinskih ilegalnih organa koji se vode uz posredstvo Evropske unije. Evropska unija, čije su vodeće države izvršile agresiju na SRJ, a čije su oružene snage okosnica okupacionih trupa na teritoriji Kosova i Metohije, nikako ne može biti posrednik u pregovorima o Kosovu, dakle, između Beograda i Prištine. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam. Za 8 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 145, konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.